Ciklon iz zapadne Evrope stigao je i do naših krajeva. Centar ovog ciklona nalazi se u oblasti Alpa, mi se nalazimo na periferiji ove oblačnosti, tako da se u našoj zemlji očekuju uglavnom slabe padavine. Toplo će biti sve do subote, kažu meteorolozi, a za vikend dosetno hladnije. Temperatura niža u većini mesta za 10 stepeni. U glavnom gradu ujutru kiša, tokom dana razvedravanje, jutarnja temperatura 11, najviša dnevna 17 stepeni. U Novom Sadu slično vreme, temperatura jutarnja 10, najviša dnevna 17 stepeni. I u Kragujevcu oblačno ujutru sa slabom kišom, tokom dana delimično razvedravanje, temperatura jutarnja 10 stepeni, najviša dnevna 17. U Nišu oblačno, popodne se očekuje prestanak padavina, temperatura jutarnja 10 stepeni, najviša dnevna 16. Slično vreme i u Prištini, temperatura u intervalu od 8 stepeni ujutru do 14. U toku dana i vreme narednih dana. Jako nevreme pogodilo je Italiju. Gledali ste prognozu vremena.